Naručila sam kurban i isti ja neću zaklati. Da li se za mene važi propis neskraćivanja noktiju prilikom klanja kurbana? Znači imamo generalno propis, braću moja dragi cijenine sestre, da Allah poslanik alejhi ve sellem vjerodostojno da isma kazao kada nastupi mjesec Zulhidže. Evo nastupit će za neki ne znam tačno koliko otprilike dana, za nekih sedmicu. Ako Bog da dana nastupa mjesec Zulhidže. Allahu poslanik je kazao kada nastupi mjesec Zulhidže, oni koji žele klati kurban i znaju da će klati kurban, neka ne skraćuju svoje nokte i neka ne skraćuju svoju kosu. Tako da, ispravno je da se ovaj propis odnosi samo na vlasnika kurbana. Bez obzira da li će vlasnik kurbana klati lično kurban ili ne. Pa primjer radi, kada bi imali čovjeka koji živi u Beču, ili živi u Parizu, ili živi u Americi. Ne može on u Beču zaklati kurban, pa je nazvao nekog prijatelja rođaka u Bosni i kaže, Allah te nagradio, poslaš ti pare, zakolji za mene kurban. Da li se na njega odnosi ovaj propis? Da. Jer je on vlasnik kurbana. Osoba koja kolje za njega kurban je opunomoćenik. I taj propis se ne odnosi na opunomoćenika. Taj njegov rođak ili prijatelj koji kolje za njega kurban, na njega se to ne odnosi. Već se odnosi na vlasnika kurbana. Tako da, znači kada imamo osobe koji su u Americi, u Australiji, u Europi, ne mogu oni lično klati kurban. Već su kurban uplatili u Africi, u Bosni, u Sandžaku, u Albaniji, u Makedoniji. Na njih se odnosi ovaj propis, znači prije nego što nastupi mjesec Zulhidže treba lijepo da potkrate svoje nokte, da depiliraju svoje dlake i da do dana Bajrama, do klanja kurbana, ne krate više nokte, niti da krate svoju kosu. Tako da u ovom slučaju ova sestra kaže, ona je naručila kurban, ali ga ona neće klati. Da li se na nju odnose propisi? Da, odnose se na nju, pošto je ona vlasnica kurbana.